Pozni prolećni mrazevi, sneg u doba cvetanja voća, nepovoljno vreme u doba oprašivanja, pojava grada, jako velika količina padavina, ali i velike vrućine, sve to je loše uticalo na sve voćne vrste, kaže direktor Instituta za voćarstvo u Čačku dr. Darko Jevremović, ocenjujući ovogodišnje stanje u voćarstvu pri kraju leta. To se naročito nepovoljno odrazilo kod onih voćnih vrsta koje sazrevaju tokom leta, kazao je Jevremović. Imamo manji rod gotovo kod svih voćnih vrsta. Sada je trenutno berba krušaka, sorte krušaka koje sada sazrevaju i tu se očekuju nešto manji prinosi. Šljiva je uveliko berba, je uveliko je berba čačanske rodne Stanleya. Imamo i kod šljive manji rod, očekujemo. Za koliko? Oko 30-50% se računa da je na nivou Srbije smanjen prinos. Najviše pogođena zapadna Srbija, region gotovo od Valjeva dole do Prijepolja je bilo poznih prolećnih mrazeva i snega, tako da je sve to uticalo na pad prinosa, tako da ove godine očekujemo duplo manje šljive nego nekih ranijih godina. Na sreću, Jevremović kaže da sve te promjene na voću neće loše uticati na narednu sezonu. Bilo je dosta padavina, pa je voće u dobroj kondiciji. Većina voćnih vrsta je pripremila jako dobar potencijal rodnosti za sljedeću godinu, tako da ukoliko sljedeće godine ne bude ovakvih nepovoljnih prilika, treba očekivati jednu prosječnu, ako ne i neku rekordnu godinu po pitanju prinosa. Tako da proizvođači ne moraju da brinu da će ove prilike negativno uticati na sljedeću godinu. U zasadima u kojima je voće obrano, najaktuelnija je letnja ili zelena rezidba. Ti poslovi su intenzivni kod kajsije. Kraj avgusta i početak septembra vreme je i za sadnju jagoda. Radi se o frigosadnicama i to je potpuno zamenilo prolećnu sadnju jagode, rekao je naš sagovornik.